Dobar dan, ovo je prvi dnevnik federalne televizije. Iz emisije izdvajamo. Zbog granice rashoda u budžetu Bosne i Hercegovine upitno izdavanje ličnih dokumenata. Novi napadi na jug pojasa Gaze i desetine poginulih civila. Među posljednjim žrtvama izraelske vojske i medijski radnici, ali i Hamasovi taoci. Izložba molitva otvorena u Kući Evrope u Sarajevu poziva na dublje razumijevanje sebe i svijeta oko nas. Molite se kako god, ali se molite. Agencija za identifikaciona dokumenta, evidenciju i razmjenu podataka Bosne i Hercegovine upozorava da ćemo imati problema u vezi sa izdavanjem dokumenata, ličnih karata, vozačkih dozvola i pasoša. Razlog su planirana sredstva u državnom budžetu za 2024. Za rashode agencije u budžetu Bosne i Hercegovine za 2024. godinu određeno je 38,5 miliona maraka, što u ovoj agenciji smatraju nedovoljnim, u sve napore da minimiziraju izdatke za službena putovanja, mobilne telefone, reprezentaciju i nabavku goriva. Odluka Vijeća Evrope da potvrdi uslovno otvaranje predpristupnih pregovora sa Bosnom i Hercegovinom razočarala je vlasti u našoj zemlji. Nismo uradili mnogo, ali smo očito očekivali mnogo više. Predsjedavajuća Vijeća ministara Bosne i Hercegovine Borjana Krišto u pismu Charles Michelu, predsjedniku Evropskog vijeća, poručuje da smo dali maksimum, ali Brisel to nije prepoznao. Krišto navodi da se nada da ovaj neočekivani neuspjeh neće imati većih posljedica na rad koalicije stranaka unutar Bosne i Hercegovine, kako na državnom nivou, tako na svim nivoima vlasti. Reagovali su i članica predsjedništva Bosne i Hercegovine Željka Cvijanović i ministar sigurnosti Nenad Nešić. Razočarani u evropske institucije, među ostalim ističu da Evropska unija nema ni jedan argument zašto je Moldavija ispred Bosne i Hercegovine na evropskom putu. Lično sam bila u potpunosti uvjerena kako će ovaj izuzetan rad institucija Bosne i Hercegovine u 2023. godini biti nagrađen na jučerašnjem zasjedanju Evropskog vijeća i da ćete svima nama u BiH dati toliko željenu podršku kada je u pitanju otvaranje pregovora, te da ćete u ovom geopolitičkom trenutku jasno i snažno vezati BiH za EU. Iskreno se nadam kako ovaj neočekivan neuspjeh neće imati većih posljedica na rad koalicije stranaka unutar Bosne i Hercegovine, kako na državnom nivou, tako na svim nivoima vlasti, te kako ćemo biti u prilici nastaviti raditi s istom učinkovitošću kada je u pitanju dostavljanje nužnih reformi. Neotvaranje pristupnih pregovora za Bosnu i Hercegovinu nije završilo slavodobitno, kako smo očekivali, kazao je u Mostaru predsjednik HDZ-a Bosne i Hercegovine Dragan Čović. Dodao je i kako je to dio plana da domaće snage pokušaju do kraja marta izvršiti sve obaveze, kada je riječ o 14 uslova koje je pred našu zemlju postavila Evropska unija. Naglasio je da je Unija donijela najbolju odluku, uvažavajući 27 članica i njihove različite interese. Uvjeren je da će Bosna i Hercegovina mart dočekati spremna. Na nama je da se dokažemo, na nama je, kao što smo jučer na vijeću ministara usvojili ono zakon o sprečavanju pranja novca i borbe protiv terorizma, jednako tako da završimo sve drugi zakon. Od izbornog, zakona o sudu, zakon o sukobu interesa i da ne nabrajemo dalje, i to je do nas. Ajmo to završiti do kraja godine, usvojiti proračun, zakon o izvršenju proračuna, usvojiti do kraja godine, to je preduvjet svih preduvjeta. Prioritet nam je, kažem, do Božića nove godine usuglašiti partnerima izborni zakon i možda zakon o sukobu interesa ako bi otišao do kraja godine, to bi onda bilo već izvrsno, ja bih rekao izvrsno. Veliko vijeće Evropskog suda za ljudska prava razmatraće zahtjev Vijeća ministara Bosne i Hercegovine za preispitivanje presude u slučaju Slaven Kovačević protiv Bosne i Hercegovine. Žalba je prihvaćena, iako nije jednoglasno upućena. Uputile su je VD agentice Monika Mić i Jelena Cvjetić, a ministar odbrane Bosne i Hercegovine Zukan Helez obavijestio Evropski sud da žalba na presudu nije odluka države, nego isključivo predsjedavajući Vijeće ministara Bosne i Hercegovine Borjane Krišto. Podsjetimo, Evropski sud u Strasburu je presudio da su prava Slavena Kovačevića prekršena, jer mu je ugroženo biračko pravo pri izboru delegata te članova predsjedništva Bosne i Hercegovine. Još jedna krvava noć i jutro u pojasu Gaze. Iznova napadi na Kan Yunis i Rafu, na krajnjem jugu enklave.
desetine novih civilnih žrtava. Izraelska vojska je priznala da je greškom ubila troje talaca u Gazi, zbog čega su Izraelci promptno izašli na ulice u znak protesta. O strahotama koje proživljavaju stanovnici pojasa Gaze uskoro neće imati ko izvještavati, jer su medijski radnici također meta izraelske vojske. U pojasu Gaze novi napadi i nove žrtve. Mete protekle noći i jutra, mahom civilna infrastruktura u Gazi, kanjuni su, Džabali, Rafi. Pogođene su kuće, škole, izbjeglički kampovi, bolnice. Izraelske vlasti su saopštile da su izvršile raciju nekoliko škola u potrazi za Hamasovim borcima. Među ubijenima u posljednja 24 sata su novinar palestinske agencije News Press i snimatelj Al Jazeere. Novinar iste kuće je ranjen, a Anadolin fotoreporter brutalno je pretučen na zapadnoj obali. Gazeteci boğazını sıktı ve yere yatırdı. Görmüş olduğunuz gibi çok sert müdahaleler var. Do ubijenog snimatelja Al Jazeere hitna pomoć nije stigla na vrijeme, jer je izraelska vojska onemogućila medicinskom timu da se probije do teško povrijeđenog, zbog čega je preminuo. Pratili smo ekipu spasilaca civilne zaštite u misiji evakuacije porodice nakon što je njen dom bombardiran. Snimali smo razrušeno područje. Odjednom se dogodila velika eksplozija koja me je oborila na tlo. Pokušao sam otići po pomoć, ali dok sam stigao do vozila hitne pomoći, medicinari su rekli da se ne mogu vratiti na mjesto napada jer je bilo preopasno. Na jedno vozilo koje je pokušalo doći do mog kolege otvorena je vatra. Tokom neselektivnih napada širom pojasa Gaze, izraelska vojska je ubila troje talaca koje drži Hamas. Prema njihovom priznanju, pogrešno su identifikovali i ubili troje izraelskih državljana. Izrazili su duboko kajanje zbog učinjenog, te su dodali da će istražiti incident, naglašavajući da se desio u aktivnoj borbenoj zoni. Tokom borbe u Sedžaji greškom smo identifikovali tri izraelska taoca kao prijetnju i naši vojnici su pucali na njih. Tokom racija na području na kojem se dogodio incident pojavila se sumnja u identitet preminulih osoba. Njihova su tijela prebačena na izraelski teritorij na ispitivanje, nakon čega je potvrđeno da se radi o tri izraelska taoca. Potaknulo je to rođake Hamasovih talaca da sinoć izađu na protest u blizini Izraelskog ministarstva odbrane u Tel Avivu. Sa skupa je poručeno da vlada Izraela ne smije kao prioritet postaviti borbe i ratne ciljeve iznad oslobađanja talaca, a upravo zbog takvog redoslijeda prioriteta raste zabrinutost i bijes Izraelaca. Europhouse u saradnji sa fondacijom Ivanka i Safet Zed sinoć je bila domaćin impozantne izložbe Molitva bosansko-hercegovačkog i svjetski priznatog velikana umjetnosti Safeta Zeca. Izložba platana u fokus stavlja centralni motiv ruke, ne bi li se kroz rječitost takvog motiva iskazale univerzalne ljudske vrednote, stremnje i nadanje. U svom višedecenijskom umjetničkom djelovanju Safet Zec je svjedočenje ljudskog iskustva, ljepote i bola života digao na nivo univerzalne umjetničke virtuoze i estetski sugestivne poruke. Svjedoči o tome slikarske molitve ovog renomiranog umjetnika koje otkrivaju čin potpune posvećenosti i vjerovanja u smisao i potrebu umjetnosti. Umjetnost i kultura su zaista snažni mediji koji spajaju ljude, a evo ja sam bio sretan da sam bio upućen da služim u zemlji, da živim u zemlji u kojoj imate vrlo bogatu kulturnu i umjetničku scenu. Večeras mi je posebno zadovoljstvo da ugostimo jednu živu legendu, možda najvećeg živućeg umjetnika Bosne i Hercegovine, Safeta Zeca, ovdje u Evropskoj kući. Slikajući lica ispunjena nadom u spasenje i oprost, slikajući grozdove ljudskih ruku uzdignutih u molitvi prema nebu, čovjek postaje središnja tema ovog umjetnika. To je vjerovatno i jeste zapravo jedna trilogija ili jedna velika cjelina kad uzmem egzodus, zagrljaj i zapravo molitvu. To je moja neka ostrašenost, ljubav ka rukama. Uočiti malu razliku između ovog i ovog. To je ta neka, ili opšte dignuti ruke. Ja sam htio da nazovem izložbu molite se kako god, ali se molite. Svi veliki slikari znaju da su ljudske ruke jedan vrlo složen slikarski zadatak, jer se kroz razne položaje molitvi, upravo na ovoj izložbi, sublimiraju i pristupi različitih religija koje su prisutne na prostoru Bosne i Hercegovine. U grčevito ili mirno sastavljenim rukama ispred lica, ali i u općoj dramaturgiji tematike izložbe, Safet Zec orkestrira himnu višestrukih ljudskih svjedočanstava. Izložena djela koja odzvanjaju snažnom potrebom za nadom, posjetitelji će moći pogledati do 31. januara.
Cjelovečernjim koncertom violinistkinje Natalije Todorović uz klavirsku pratnju Vlada Danića u Derventi je prigodno obilježena 45. godišnjica postojanja i uspješnog rada Centra za kulturu. Prepoznatljiv objekt od armiranog betona i stakla po projektu profesora doktora Ivana Štrausa izrađen je 1978. godine. U proteklih 45 godina priređeno je više od 8.000 kulturnih događaja, koje je pratilo više od 1,5 milijuna posjetilaca. Iako je kao dom bivše JNA izgrađen prije 45 godina, objekt današnjeg Centra za kulturu u Derventi plijeni ljepotom i još uvijek futurističkim izgledom. Djelo je poznatog bosansko-hercegovačkog arhitekta Ivana Štrausa. Objekat je modernog tipa, više namjenski po svojoj namjeni, izrađen je od armiranog betona i stakla, jako prepoznatljiv. Kao i većina javnih objekata u našoj zemlji, i ovaj je kroz godine i događaje mijenjao namjenu, ali je izuzev ratnog perioda uglavnom bio namijenjen njegovanju kulture. Godišnje se ovdje održi od 180 do 200 kulturnih manifestacija koje posjeti i do 35.000 građana. Za 45 godina, po našim statističkim podacima, održano je preko 8.000 manifestacija, a te manifestacije je vidjelo preko 1,5 milijuna ljudi, odnosno posjetilaca. 45 godina od završetka izgradnje objekta upriličen je cjelovečernji koncert. Uz klavirsku pratnju Vlade Danića nastupila je violinistkinja iz Banja Luke Natalija Todorović. Sviranje, sport, to je stvar neke opšte kulture, tako da je to poželjno. Ja vam to kažem i ovako s aspekta. Ja sam i majka troje djece, tako da i svoju djecu negdje nastavim uključiti u ovu vrstu muzike i da nekoliko koliko god možemo da ih zaštitimo od nekih spoljnih loših utjecaja. Uprkos brojnim iskušenjima, Derventski centar za kulturu će i u budućnosti biti mjesto kulture, sretanja i druženja. Na Mokrom Docu odigrana je prva utakmica 18. kola nogometne premijer lige Bosne i Hercegovine. U teškim uslovima za igru borac je sa 2-0 savladao ekipu Posušje. Utakmica na Mokrom Docu igrana je u lošim uslovima. Puhao je jak vjetar, a o lošem terenu ne treba mnogo trošiti riječi. Bez obzira na to, samo 5 minuta bilo je potrebno gostima iz Banja Luke da dođu do prednosti. Blagajić asistirao za Jurilja, koji sa 16 metara pogađa za 0-1. Priliku da udvostruče prednost, nogometaši borca propustili su u 21. minuti. Fićović je šutirao, ali je Galić odbranio njegov udarac. Samo 2 minute kasnije prilika za Posušje. Kamenar je centrirao, Lučić pokušao se nekoliko metara, ali lopta odlazi pored gola. Do kraja prvog poluvremena oba tima propustila su prilike da ugroze gol protivnika. Gdje su stali u prvom, timovi su nastavili u drugom dijelu. Igralo se uglavnom na sredini terena bez većih šansi na obje strane, tačnije sve do 75. minute kada nakon asistencije Lukića Kvržić pogađa mrežu domaćina i postavlja konačan rezultat. Vrlo složen teren, kako za nas, tako i za protivnika. Apsolutno mogu reći, borac zasluženo dobio utakmicu. Sigurno im se otvorila utakmica u startu u 5. minuti našom kardinalnom greškom. Normalno dobio više samopouzdanja, međutim isto tako očekivao sam, bez obzira na jako dobrog protivnika, jer ne možemo zanemariti te sve njihove pobjede, jednu veliku seriju. Međutim, izuzetno slabo izdanje moje ekipe i na kraju borac zasluženo došao do pobjede. Ja moram stvarno da čestitam svojim igračima koji su zaista danas odigrali jednu dosta dobru utakmicu i koji su igrali, da kažemo, u sezonu zaista dobro i to pokazuje i naši rezultati. Borac je tako stigao do ukupno 45 bodova u polusezoni te se dodatno učvrstio na prvom mjestu, čime je potvrdio jesenju titulu. Time su Banjalučani oborili rekord domaćeg prvenstva, s obzirom na to da to do sada niti jednom klubu nije pošlo za rukom. Za kraj dnevnika, vremenska prognoza. Danas u Hercegovini, zapadnim i jugozapadnim područjima bilo je malo do umjereno oblačno, a u ostalim dijelovima umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Najniža temperatura izmjerena je na Bjelašnici minus 12, a najviša u Neumu 8 stepeni. Danas u Bosni umjereno do pretežno oblačno vrijeme uz postepeno smanjenje na oblake tokom dana. U Hercegovini pretežno sunčano. U centralnim, istočnim i zapadnim područjima Bosne povremeno može padati slab snijeg. U Hercegovini i na jugozapadu Bosne umjerena do pojačana bura, a u ostatku zemlje slab do umjeren sjeverni i sjeverozapadni vjetar.
Najviša dnevna temperatura od 0 do 6, na jugu do 11 stepeni. Prvi dnevnik je završen. Hvala vam na pažnji i povjerenju i doviđenja.